Naš mosarski velež hrabro gazi naprijed. Nakon duple pobjede nad Kolerajnom i pobjede nad grčkim majkom u Sarajevu, rođeni hrabro i pobjednički koračaju Evropa konferencijskom ligom. Velež u četvrtak 29. jula putuje u Grčku na revanš sa Ajkom iz Atine. Fejs je i u ovom susretu rame uz rame sa veležom, podrška našim rođenim. Kao što ste imali priliku gledati prethodna tri susreta i četvrti susret i put ka novoj pobjedi prenosi Fejs. U četvrtak u 19 sati i 10 minuta počinje specijalna emisija koju vodi neponovljivi Marijan Mijajlović, a u 20 sati prenosimo i komentarišemo revanš susret Veležajk samo na Fejsu. Ajk je pao na Grbavici, a sada Veležovci putuju u Atinu i pokušat će da urade isto. Napoleon, Feđa Dudić, vodi svoje trupe pod Olimpa da još jednom pokažu da rezultati ovog leta su došli potpuno zasluženo zbog velike borbenosti i kvaliteta naših rođenih. Velež se nada, Velež može, Velež ume. Napred, rođeni! Direktan prenos, revanš utakmice drugog kola kvalifikacija, Konferens Liga, AEK Atina Velež, od 20 časova, direktno i ekskluzivno na Fejs televiziji. Općina. Jeba! AEK Atina Velež od 20 časova direktno i ekskluzivno na Fejs televiziji. Specijalna emisija od 19 i 10. Napred Velež!